Ovo su trenutno pet najboljih srpskih fudbalera. Na petom mestu Lazar Samardžić. Mladi vezista Udineze je ove sezonu Serija zabeležio 3 gola i 2 asistencije među najboljim veznjacima u Italiji kada su u pitanju kreiranje šansi i uspešnost driblinga, budući je nosilac igre Srbije i zamenik kapitena Tadića. Na četvrtom mestu Đorđe Petrović. Konačno da i mi imamo vrhunskog golmana, talentovani Požarevčanin koji je neobičajnim putem došao do Premier lige Chelsea gde je fenomenalno iskoristio odsustvo Roberta Sančeza zbog povrede. Pitajte bilo kog napadača Chelsea ko bi da im bude prva opcija, 99% će reći Petrović. Na trećem mestu Aleksandar Mitrović. Najbolji strelac u istoriji naše selekcije igra fenomenalno u Arabiji. Postigao impresivnih 28 golova na 29 utakmica i jedino je Ronaldo ispred našeg Mitra na listi strelaca Saudi Pro Lige. Na drugom mestu Dušan Vlahović. Mitar ima duplo više pogodaka, ali Dušan igra u Seriji A, gde je jedino Lautaro Martinez dao i više golova od njega. I na prvom mestu Dušan Tadić. Kapiten selekcije koji je nakon 5 godina u Ajaxu prošlog leta pojačao Fenerbahče. Da li je iko sumnjao da će nastaviti da briljira? 8 golova i 8 asistencija za jedinu pravu desetku koju je Srbija imala u 21. veku. Ostavite vaše mišljenje u komentarima ispod i zapratite za više.